Rezidencija holandske ambasade u Beču, koja je pripadala slavnom kompozitoru Richardu Straussu, bila je domaćin promocije knjige Zemlja iza Božjih leđa holandskog pisca Aden Dollarda. Promocija je bila povod da se te večeri u Kući umjetnosti i kulture govori o istoriji, tradiciji umjetnosti Crne Gore, a o tome je Dollard pisao 60. godina 20. vijeka u knjizi čija tema je gradnja mosta na rijeci Tari i sudbina njenog graditelja. Radmila Perović, direktorica Crnogorskog međunarodnog instituta za štampu, koji je objavio dijelo na našem jeziku, kaže da je predstavljanje te knjige u Beču vrednovano kao kulturološki događaj višestruko značajan za Crnu Goru. Kako je i holandski ambasador u svome obraćanju rekao, da nakon pandemije da je to jedan od prvih kulturoloških događaja koje je holandska ambasada organizovala u svojoj rezidenciji. Taj događaj je izazvao veliko interesovanje, bili su prisutni predstavnici diplomatskog kora, predstavnici državnih institucija Austrije, crnogorske dijaspore. Imali smo također jedan koncert naših mladih muzičkih talenata iz Crne Gore koji su na školovanju u Beču, koji su izvodili dijela svjetskih muzičkih klasika, među kojima su također i holandskih i crnogorskih Bora Tamidžića. Zaista izazvalo veliki aplauz tako da smo zaokružili to večer. Promociju crnogorskog izdanja romana Zemlja iza Božjih leđa holandski ambasador u Austriji Aldrich Hieveld ocijenio je, kaže Perović, važnom i zbog aktuelnog momenta europskih integracija kao potvrdu naklonjenosti Holandije Crnoj Gori na tom putu. U okviru Evropske unije postoje stereotipi kako Holandija ima otklon od proširenja u Evropskoj uniji i sam ovaj događaj, kulturološki događaj koji je posvećen Crnoj Gori upravo govori suprotno, da je u stvari Crna Gora i Zapadni Balkan u fokusu Holandije. U fokusu događaja u rezidenciji holandske ambasade u Beču, za koju je povod bila promocija romana Zemlja iza Božjih leđa, bila je riječju, slikom i zvukom Crna Gora. Željela bih ovom prilikom da se zahvalim Branislavu Rajičeviću, koji je posebno za tu večer napravio prelijepe slajdove kao neka turistička razglednica upravo toga kraja, toga mosta i priče koja se događala oko toga mosta. I također je bio prikazan i jedan dokumentarni kratki film koji je titlovan na engleski jezik, koji je radila vaša televizija i koji je baš izazvao onako jednu veliku pažnju i interesovanje. To što se dijelo Zemlja iza Božjih leđa našlo u rukama čitalaca u Crnoj Gori, kao i to što je predstavljeno u Beču, zasluga je Crnogorskog međunarodnog instituta za štampu, koji je inicijator i organizator promocije u saradnji sa ambasadama Holandije i Crne Gore, kao i Udruženje za kulturu Riječ Boja Tom. Institut čija misija je publikovanje i promocija onog što su stranci pisali u Crnoj Gori, planira promociju Dollardovog romana i u drugim evropskim centrima.